Bek Vokali vam donose video vijesti. Dobrodošli u video vijesti, moje ime je Petar. Odjel mladih je u sklopu svojih aktivnosti proveo radionicu o ljudskim pravima. Na radionici su korisnici uz socijalnu radnicu Božicu Volamu i odgajateljicu Patriciju Biškup raspravljali o ljudskim pravima, samozastupanju i pravima osoba s invaliditetom. Na radionici su korištenjem digitalnog grafičkog alata naveli ljudska prava i prava osobe s invaliditetom, te zatim raspravljali o tome kako se navedena prava štite, što je ravnopravnost i što su jednake mogućnosti. Aktivnost je provedena u sklopu Nacionalnog plana zaštite i promicanja ljudskih prava i suzbijanje diskriminacije za razdoblje do 2027. godine.